Dinamo Vasić i Dičić, trojica najboljih, sajedno sa pobednikom Davidom Mitrovićićom. Hvala vam. A polako se spremamo za kategoriju bodybuilding do 90 kg. Evo primjer 9 takmičara, sa brojem 45, Sebastian Pavlović iz Slovenije, šampion Slovenije za prošlu godinu. Broj 46, Ilija Papić, Masa Kvala Čim Beograd. Kvala Čim Beograd, Srbija, 12. odike, 26. mjesto, broj 47, Uroš Tanković, Masa Kvala Čim Beograd. Broj 48, David Mišić, Olimpija Kragujevac, šampion Srbije za 2009. 49, Miroslav Jović, Monika Dalje, debita. 53, Milan Savić. Ajmo, Mustar! 89, Mustar, Akles Pakić, Bosna i Hercegovina. Bio šesti na svjetskom prvenstvu 2012. Broj 90, Marijan Horvat, Hrvatska, bodybuilding klub Osijek, vice šampion Hrvatske za prošlu godinu. I broj 91, Adnan Gosto, Bosna i Hercegovina, šampion Bosne i Hercegovine u Sorocoj konkurenciji za ovu i prošlu godinu. Idemo, eliminacija rodna. Prednja, dupla, biceps, poza. Ajmo, Mustav! Ajmo, Mustav! Ajmo, Milane! Ajmo, Mustav! Drži! Ajde! Počna grudna poza. Ajde, Muki! Ajde! Ajde, Milane! Ajmo, Mustav! Bravo, Muki, bravo! Hvala. Hvala, bilo relaks. Pripremamo se na treću pozu. Treća poza. Zadnja, dupla, biceps poza. Ajmo, Mustav! Ajde, Mustav! Ajde! Ajde, Milane! Idemo relaks. Ajde, Musta! Četvrta poza, eliminacija runde. Poza za stomak Putine. Ajde, Musta, ajde! Radi, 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 ajde! Musta! Hvala, Moce, idemo relaks. Radi, Musta, ajde! Ajmo, Musta! Momci, povucite se na drugu liniju. Hvala. Ajmo, Mustav! Ajde! Ajmo, Milane! Ajde, Mustav! Idemo, Mustav! Ajde, Musta! Sebastian Pavlić, Ilija Papić, Uroš Tanković, David Mišić, Miroslav Jović, Milan Savić, Musa, Akles Pakić, Marijan Horvat i Adnan Gosto. Ajmo, Muki, ajde! Ajde! Zahvaljujemo se sljedećim takmičarima, takmičaru sa brojem
48, Davidu Glišiću, Olimpija Kragujevac. Takmičeno sa brojem 49, Miroslav Jović, Monika Vranje. I takmičeno sa brojem 90, Marijan Korlan, Hrvatska, od Velikog Bosne. Hvala vam, aplauze. Jako je Muka! Ajde Muka! Ajde Muka! Hvala vas, takmičeno i finalisti na prvu liniju. Ajmo Muka! Ajde Muka! Ajmo Muka! Idemo, ubrde poze, 7 poza, prva, prednja, dupla, bicep poza. Ajde, Musto, radi, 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 ajde! Ajde! Ajde, Musto! Hvala, momci, idemo, relax. Bravo, bravo! Druga poza, srednja, latissimus poza. Ajmo, doktori! Ajde! Ajmo Musa! Ajde! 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 Pripremo se za treću pozu. Ajde! Treća poza. Počna druga. Radi, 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 ajde! Drži nogu! Radi! Kidaj, ajde, ajde, ajde! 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 Ajde, Musto! Hvala, momci, idemo relaks. Ajmo, aplauz, hvala za sve. Ajde! Ajde! Četvrta poza, zadnja, dupla, bicep poza. Ajmo, ajmo, ajmo! Gde najbolji? To ili ja? Tvoje, tvoje, Musto! Tvoje, bravo, Musto! Bravo, mali! Bravo, Milane! Ilija! Ajde, ajde! Ajmo, doktore! Ajde, Musto! Peta poza. Zadnja, latissimus poza. Ajmo, Musto! Radi, radi, ajde! Ajmo, Sparta! Ajmo, Musto! Ajde! Ajde! Radi, radi, radi! Hvala, idemo u relaks. Morate da vratite vazduh, 10 sekunde. Ajmo, ajmo, Milane! Idemo za šestu poza. Triceps poza. Evo je, evo je, Musa! Ajde! Ajde, Muki! Evo je! Bravo, Musto! Relax, posljednju sedmu pozu. Drži noge! Radi, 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 ajde! Sparta! I budine! Ajmo, Musto! Najbolje si tu, ajde! Radi, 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 ajde! Ajde! Radi! Ajde, Musto! Ajde! Ajde! Ajde, Musto! Ajde, Musto! Ilija! Ajde, ajde, ajde! Ajde, Musto! Ovdje se odbio drugo mjesto. Imamo jedno upredno pozivanje ispred sudije broj 4. Takmičar sa brojem 91, Adnan Gosto, na kestopi. Takmičar sa brojem 46, Ilija Pavić, na kestopi. I takmičar sa brojem 53, Milan Savić. Ajde! Ajde! Gledamo sada, ajde su vjerno 4. Ajde, Musto! Prednja, dupla, biceps, poza. Ajde, Musto! Ajde! Ajde, bravo, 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 bravo! Radi, radi, ajde! Radi! Relaks. Ajde, Musto, ajde! Ajmo, doktor. Idemo na drugu pozu. Ajde, Musto! Latissimus poza. Ajmo, dvojcu! Ajde, Musto, ajde, ajde! Ajde, Musto! Ajde, Musto! Bravo, mali! Radi, bravo, bravo!
Hvala vam, curi, raz. Ajde, ajde, ajde! Idemo na treću pozu, Bojanko. Prsta, druga poza. Ajmo, Mustav! Radi, ajde! Ajde! Radi, bre, ajde! Ajde! Radi! Ajde, Mustav! Ivane! Ajde, Mustav! Četvrta poza. Zadnja, dupla, biceps poza. Ajde! Ajde, Mustav! Ivane! Radi! Ajde! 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 Bravo, bravo, bravo! Hvala, relax. Bravo, ajde, Mustav! Bravo, rođeni! Ajde! Ajde! Latissimus poza. Neću podršku, ajmo, ajmo! Ajde! Milan, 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 Milan! Relax. Najste sjajna forma. Ajde, kume! Trebamo se na šestu pozu. Triceps poza. Ajmo, bre, ajde, Musto, ajde! Ajmo, kume! Ajde, kume! Jako, bre! Ajde! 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 Hvala. Relax. Ajmo, Mustav! Stomak i budine! Ajde! Ajde, noga, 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 noga! Bravo! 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 Hvala, momci, još jedan ovacije za njih! Bravo! Bravo!